Oni su smatraju da je Dejtonski sporazum ludačka košulja navučena u tom narodu. Oni smatraju da imaju pravo u Bosni i Hercegovini da suvereno odlučivaju da Srbi trebaju i Hrvati da budu marginalna manjina, a da ovo njihova država je da oni imaju pravo na to. To sam i čuo od raznih visokih ljudi, prije svega Nikolasa Brnsa koji mi je jednom govorio da se mi se Srbi moramo naviknuti na to da muslimani su većina, da oni imaju pravo da odlučuju o Bosni i Hercegovini, a da je zadatak Sjedinjenih Američkih Država da zaštiti manjinu, a to smo mi Srbi, po najboljim standardima. Ja sam rekao da nemamo ništa o tome da pričam i shvatio da ulazimo u dugogodišnji decenijski problem iza koga stoje Sjedinjene Američke Države kao sila, koja nesumnjivo i danas upravlja mnogim procesima, koja nije za obići ili zaobići ili je ignorisati. Uglavnom, ovaj narod mora da zna da Sjedinjene Američke Države kreiraju i da su u funkciji muslimanskih rješenja u Bosni i Hercegovini. Da su još u vrijeme potpisivanja Dejtonskog sporazuma obećali muslimanima da će u postupku implementacije Dejtonskog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine razgraditi Republiku Srpsku do te mjere da će ona biti besmislena. O tome mogu da lično svjedočim iz kancelarije državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država i njihovog zamjenika u to vrijeme Nikolasa Brnsa, koji je rekao Silajdžiću na pitanje njegovo: vi ste nas prevarili u Dejtonu, rekli ste da ćemo napraviti jedinstvenu unitarnu zemlju, to je iz vremena kad je Skari Silajdžić govorio 100% Bosne i Hercegovine, a Nikolas Brns mu je odgovorio: pa zar ne vidiš da to radimo svo vrijeme?